Fiskalizacijom će se uvesti više discipline u poreski sistem države i to je suština novog zakona. Da bi privredna društva, preduzetnici poslovali u skladu sa zakonom, moraju se digitalizovati, što znači da moraju imati softver ili program preko koga će komunicirati sa poreskom upravom, kaže projekt menadžer u softverskoj firmi Softing Ranko Radulović. Što se tiče bezgotovinskog plaćanja, oni su i do sada kroz fiskalne kase bili u tom fiskalnom sistemu. Međutim, od sada će te se kase izbacati i elektronskim putem će se računi slati u poresku upravu. A novina je znači za bezgotovinsko plaćanje, to je za fakture koje do sada nisu bile u fiskalnom sistemu, međutim, od sada će i one morati biti elektronski poslate, to je poslati u poresku upravu i tamo fiskalizovane i vraćene nazad i tek takve mogu da dalje idu u promet. Primjena zakona o fiskalizaciji nametnula je neke nove namete privrednim subjektima, promjenu opreme, stalnu internet vezu sa poreskom upravom i posjedovanje softvera. Prvo što moraju da urade jeste da obezbijede elektronski certifikat koji im je veza sa poreskom upravom i to mi radimo imamo saradnje sa firmom Core IT iz Podgorice, a to inače radi još i Pošta Crne Gore. Mi imamo saradnju sa njima, za naše klijente. Mi radimo tu certifikaciju, certifikat za bezgotovinsko plaćanje i gotovinsko plaćanje su po 30 eura i oni su obavezni i validni su 3 godine. Znači, to je prvi korak. Drugi korak je da mi taj certifikat elektronski ugradimo u naš softver koji će on koristi i preko kojeg će da ima stalnu komunikaciju, to je vezu sa poreskom upravom i preko kojeg će se raditi fiskalizacija računa gotovinskih i bezgotovinskih. To je taj dio. U tom dijelu, znači kada mi njega registrujemo tamo, takozvano fiskalizujemo, on je već u novom sistemu i više nema povratka na stari sistem. Procedura digitalizacije nije jednostavna, ali je obavezujuća za svakog pravnog subjekta. Ostavljena im je mogućnost da samostalno stupe u kontakt sa Core IT-om ili Poštom Crne Gore, a jednostavniji način da se obrate softverskim kućama, firmama. Postoji određena dokumentacija koju oni već imaju kod sebe, koju nama dostave i mi odradimo kompletan proces fiskalizacije vezano za poresku upravu i vezano za dobijanje certifikata za njih. Njihova obaveza na kraju samo da odu lično da podignu certifikat, jer to je zakonski propisano, znači ovlašteno lice iz firme na koga se vodi certifikat mora lično podići taj certifikat, jer tu su neki bezbjedonosni kodovi, a ostalo je sve naša briga i on nema čemu tu da razmišlja. Mislim, u uputstvima to djeluje, kad čitate uputstva, djeluje mnogo komplikovano, međutim, mi smo to uprostili, oni se jave nama i mi završavamo kompletan proces fiskalizacije za njih i oni ne brinu o tome. Dakle, od 1. juna fiskalne kase moraju otići u prošlost, a njihovo mjesto će zauzeti termalni printeri, QR kodovi. Digitalizacijom će svako pravno lice pojednostaviti poslovanje od financija do upravljanja preduzećem, a građani će biti u prilici da vrše kontrolu računa za uslugu ili kupovinu.